Pomoć koja se u prvim minutima pruži pacijentu često je od presudne važnosti, zato je neophodno da saniteti sadrže svu neophodnu medicinsku opremu. Tri sanitetska vozila koja koriste hitne službe u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima potpuno su opremljene. To su spinalne daske, šans kragne, imobilizacione udlage, EKG aparat, reanimacioni set sa neophodnim materijalom za intubaciju, ampuliranom terapijom, zatim EKG aparat, defibrilator, kiseonička terapija. Ekipe hitne pomoći pređu mesečno i do 5000 km. Vozila su u relativno dobrom stanju, održavamo, tehnička ispravnost je na nivou po zakonu, što bi se reklo. Sve ostalo, naravno, tražili bi nešto da može bolje, da sve, ali održavamo, trudimo se i koliko je gotovo u našoj mogućnosti. Sa tri sanitetska vozila svakodnevno se prevoze dijalizni pacijenti, a Dom zdravlja raspolaže i sa četiri sanitetska vozila za transportnu službu. Iako uvek treba više, sve službe funkcionišu neometano i sa postojećim brojem vozila, ali problem bi mogao biti nedostatak vozača. Lokalna samouprava se zaista maksimalno trudi. Sad smo imali jednu stimulaciju za vozače, jer smo došli u situaciju da nam vozače daju otkaz i odlaze. Mi smo otvorili konkurs skoro. Nijedan vozač se nije javio. Niko. Ima li ih dovoljno sada? Ima ih sada dovoljno. Pored sanitetskih, Pazovački dom zdravlja raspolaže i sa 11 putničkih vozila za potrebe službe kućne nege i lečenja.